Dobrodošli natrag. Gledate intervju 1. Naš gost je predsjedavajući Skupštine kantona Sarajevo i predsjednik stranke Narodi Pravda Elmedin Konaković. Gospodine Konakoviću, e, imenuju se upravna tijela u javnim preduzećima u kantonu. Gdje su konkursi? U VD mandate nema konkursa generalno. Dakle, za sve će biti uh, raspisani konkursi i mi već široko komuniciramo sa, sa društvom U kantonu Sarajevo, prihvatajući i neke njihove prijedloge, narod i pravda konkretno već je na nekoliko pozicija vršilaca dužnosti, predložila ljude koji nisu članovi naše stranke, naroda i pravde, ovaj, i na pozicije ministara od četiri, tri nisu. Dakle, ako govorimo o tome i, i konceptu koji smo najavljivali, on je sigurno već se implementira i naravno da će biti sve vrlo transparentno i javno. Postoji tu sad jedna mala, ovaj malo razmimo ilaženje. Kako mislite provoditi politiku sa nestranačkim ljudima? E, tako što je ova politika naša jednostavna. Biće tu dosta i stranačkih ljudi. Tamo gdje imamo kompetentne kadrove koji su članovi stranke, odgovaraju i profilom i onim što mi personalno o njima znamo. Dakle, prije svega su stručni za, za tu oblast. Dakle, biće ljudi koji su iz Naroda i Pravde sa članskom kartom i direktori i članovi upravljačkih struktura ali ono što se do sada deša, nije dešavalo, bit će dosta i ovih drugih. Dakle, anegdota je da smo u jednom mjestu u nadzornom odboru Zoija, dakle, imali jednu grupu uh, entuzijasta, ljudi koji vole planinu, vrlo stručni, obrazovani, njih 160 i nešto je u toj Viber grupi u kojoj sam ja bio član, tražili su da, da se uključe aktivno u, u nove politike ovog preduzeća. Narod je pravde prepustio svoje mjesto i nadzornog odbora njihovog čovjeka, ćemo to imenovati i, i mislimo da je to dobar potez da se, da se građani na taj način konkretno uključuju u procese, dakle u donošenje odluka, ne samo u nadzor ovih procesa. Znači ne mora se prvo o CV prijeva nositi u stranku, nego... Mi, ovaj, mi pogledamo i možda... CV-eve, naravno stranka pogleda da li su to ljudi koji imaju svoje radno iskustvo, svoje struku, zvanje, dakle i takve ljude prihvatamo kao prijedloge. Tako smo troje ministara, ministricu obrazovanja, MUPA, i financija, postavili ljude koji nisu znali gdje su prostorije naroda i pravde. Ljudima je to bila anegdota, oni su tu su živi, mogu vam na to odgovoriti. I da nikad niko od njih nije tražio da to bude članstvo u stranci. Čak nisam siguran da su svi glasali za nas na prošlim izborima, ali su vrlo kredibilni i sposobni ljudi i oni su primjer da je to implementacija naše politike. Kako mislite zaustaviti upliv politike u javnu kantonalnu televiziju? To je jedan od ozbiljnih zadataka i mislim da smo već na tragu da se ta stvar drastično promijeni i već smo izborom Skupštine i Novog nadzornog odbora tu formalno pri kraju preuzimanja odgovornosti za to preduzeće. Već su u tom nadzornom odboru ljudi instruirani da se isključivo napravi nova organizacijska šema unutar preduzeća koje treba da dovede objektivne ljude na čelo koji će nekad, ukoliko ima potrebe, kritikovati ovu vlast bez obzira što je finansira Skupština kantona. Tamo smo imali zadnjih nekoliko godina strašnu zloupotrebu to, to, te, tog uh, preduzeća u političke svrhe i vidjet ćete da će to biti drastično drugačije. Može li se dogoditi da bude pokrenuta inicijativa za vašu smjenu u klubu Bošnjaka u Skupštini kantona? Može, ja sam čak predlagač izmjene poslovnika u kojima će se to olakšati. Dakle, ja ću predložiti izmjene poslovnika u kojima kad većina u klubu Bošnjaka bude imala potrebu da me smijeni sa, sa čela Skupštine, to ima mogućnost uraditi brzo. To ću uraditi u narednih naredni nekoliko Mislim da ćemo već naredni mjesec imati u raspravi poslovnik koji tu temu uređuje preciznije, trenutno je onako malo zbrda z dola napravljena. Niko ko nema povjerenje u organu koji ga bira, ne treba obnašati nikakvu vlast. Ako nija, ukoliko bude 15 bošnjaka u klubu bošnjaka ili 14 za, pokren, za pokretanje moje smjene, većina u Skupštini tako odluči, ja odma trebam tu funkciju napustiti. Ne smijemo se tamo držati ovako kako to rade pojedinci nekim propisom. To je isključivo stvar povjerenja i ja mislim da tako treba vi se potpuno nespecifično ponašate u politici, javnost će, vjerujem, pratiti šta radite. E, javno govorite da posjedujete snimljene razgovore sa e, nekim od zvaničnika, sa nekim od direktora i tako dalje. Tako je. Šta će vam to? To je baš zaštita mog mog integriteta, mog imena i prezmjena i čak mogućnost da za to odgovaram jer to nije dozvoljeno. Znate li da je to... Znam, znam. Dakle, emitovanje, to. naučio sam i taj član zakona, dakle, koji kap, propisuje da emitovanje ili puštanje trećim osobama ili javno e, može čak prozrokovati kazne zatvora. Ja znam s kim imam posla i znam da su to stvari u nekoliko slučajeva za kojima su me optuživali, za neke šankove u zetri, za, za neke priče dugove moje prema tim prozećima. Ja sam se zaštitio da nekad, ukoliko ne daje Bože, mom djetetu pokušaju objasnim da sam ja kriminalac, dokažem da nisam. A šta će reći sudovi ovi koji kontroliše stranka, to ne sudovi, pardon, tužilaštva, koji kontroliše stranka, to je njihov problem, protiv toga ćemo se sistemski boriti. Imam i poruke i snimljene razgovore i neke osjetljive snimljene razgovore koje čuvam za ne daj Bože, jer u ovim slučajima s ovakvim ljudima može biti to ne daj Bože. E, govorili ste javno i o tome da sumljate da vas prisluškuju, jeste li to prijavili? Ma sigurno nas prisluškuju, čak smo i ljudi koji tamo rade, imali su prema nama neke kontakte da nam kažu, ljudi bez ikakvog naloga suda, dakle, ova obavištajna agencija radi u interesu stranke, testivali smo. Trebali treba građani da se brinu, onda da postoji neka naravno. odmetnuta struktura koja to radi mimo zakona. Ona čak i nije odmetnuta, ona je legalno izabrana struktura koja to radi mimo zakona, ja to odgovorno tvrdim, dakle, imamo neke, neke anegdote u kojima smo šalijeći se između sebe, prouzrokovali reakciju tih ljudi, ovaj, samo smo htjeli da, da znamo da oni prate naše dopisivanje, naše prepske, a nema tu, Boga mi, ništa tajno. Nema ništa skriveno, mi pretransparentno radimo svoj posao, prema njima izražavamo svoj animozitet zbog korupcije, kriminala i drugih procesa, ne krijemo to, tako da nas ne trebaju ništa prisluškivati. Dakle, optužba je vrlo ozbiljna. Da li možete otkriti o kojim institucijama i osobama se radi? Ne, ne mogu, jer bih možda time kompromitovao neke ljude koji tamo rade, a kojima idu ovdje, pa su nam kao ljudima sugerisali da malo pazimo što pričamo, da smo predmet nekog interesovanja stranačkih šefova, da imaju informacije o nekim kretanjima, dakle, Ja sam imao, to sam već vjerovatno rekao, govorio više puta i krivične prijave i potvrde da se nama bave te, te ovaj, sigurnosne agencije, ali puno je tamo dobri ljudi. Moram reći nekako smo to i očekivali. U opisu je posla da oni se na taj način bave nama, ali moram reći navikli smo. Dakle, takve stvari su obično sigurnije ako se podijele s javnošću, zato vas to i pita. Nas ima nekoliko koji nekako se držimo skupa unutar naroda i pravda, da ima nekoliko ozbiljnih, hrabrih ljudi koji razmenjuju informacije, čuvaju neke informacije koje bi, ne daj Bože, mogle sutra biti predmet nekog pokušaja podvale, podmetanja. Dakle, mi smo ozbiljna ekipa, ozbiljna ekipa koja radi dobro svoj posao i nećemo, naravno, kompromitovati ni one ljude koji nam u tome pomažu, ali odgovorno vam tvrdim da takvi stvari u BiH ima jako puno. Da se institucije, agencije, mupovi, ovi agencije bave stranačkim protivnicima čak i više nego što bi trebali raditi svoj posao. Dakle, to je činjenica, ja to tvrdim i spreman sam za to i odgovarati. Šta ćete u politici? Kako ste u nju ušli? Pa ja nekako ne mogu reći, zalutao sam sve s nekim razlogom. Nekad sam davno krenuo u to opštinsko vijeće kao čovjek koji je još u patikama, čini mi se, tek sam napustio aktivno igranje sportom i krenuo sam u opštinsko vijeće centar e, u stranku demokratske akcije koju sam ideološki potpuno pripadao. I danas imamo neke stat, statut kad pročitam, vidim da je to ono što mi odgovara, ali kad vidim šta ljudi rade, to mi naravno ne odgovara i da sam išao nekim drugim redoslijedom možda bi pobjegao iz politike. U tom vijeću ne osjetite pritisak, korisni ste komšiluku, uradite neku malu učicu, neku rasvetu, Nema puna, ona vas polako uvuče unutra, onda sam bio kandidat za načelnika pa izgubio, pa sam onda na narednim izborima kantonalnim bio negdje nisko u SDA pa sve preskočio. I tako sam polako ušao u sferu u kojoj politika stvarno polako usisava čovjeka i, i ovaj, teško je to napustiti kad vidite da se nekim e, angažmanom može promijeniti stanje u društvu. Danas je to moj motiv i danas sam isključivo zbog toga u policija, a često mi padne na pamet da bi mirnije i ljepše bilo van politike, ali nemam na to pravo. Kažete da ste preskočili čitavu strukturu kao sposoban ili kao miljenik? E, nisam nikad bio miljenik stranke. Ja sam na tim prvim izborima bio na poziciji broj 19. Na drugim izborima, nakon što sam bio šef kluba ovdje i nosio taj proces zakonodavne vlasti na sedam, samo je uvelo tu vladu u Mirnu luku, onda sam nagrađen brojem 14 na listi, dakle, tamo gdje je stranka odlučiva. Ja nikad nisam bio izabran u glavni odbor SDA, u rukovodstvo stranačko SDA, po funkciji sam kao premijer bio podpredsednik SDA kantona, dakle, mene su uvijek birali ljudi, stavljali su me na liste jer sam ja svake izbore, prve sam imao kantonalne 3000 i nešto, bio sam iz Amora Maševića, činim se odmah, drugi na toj listi, a onda sam naredno imao 11.000 glasova sa 14. mjesta. To je, po moj, po, ne po mojom mišljenju, statistički vjerovatno najbolji rezultat nekog ispod broja 10 u istoriji izbora u, u kantonu Sarajevo. Dakle, mene su birali građani, a stranka me stavljala istina na listu, tako da neki poseban dug, kako oni kažu, sve su ti dali, napravila te stranka, stranka. on čak kažu, stvorila te stranka. Dakle, to nije utemeljeno i to zaista ne stoji. Sad ću da vam dirnem u ranu. E kako se osjećate nakon saznanja da košarkaški klub Bosna ove sezone napušta prvu ligu? Može li se nešto uraditi da se Bosna spasi od gašenja? Bosna je primjer našeg odnosa prema sportu u Bosni i Hercegovini. Dakle, velika, najveći, sigurno nema nikog ko se može mjeriti s Bosnom i moja sigurno rana. Dakle, ono jedino što mi smeta u politici, to sam ponavljao, sve laži o meni, o fakultetu, o, o podvalama, o tim zoiju, o sport centru, to me ne dotiče jer znam zaista zna. Jedino što me smeta jeste uh, insinuacija ili laž da sam, da sam u Košarkaškom klubu Bosna radio loše svoj posao. Zatekao sam ga nekad davno u, velikoj dubiozi. Da, neki su vas čak dubiozi. zvali grobarom Jesu, Dobro, no, ne, neke ekipe to radi, ali ono što, što, što mi smeta, dakle, to je kakva Bosna. U kojoj sam, u, s tom ekipom u kojoj sam došao, dakle, za četiri i pol godine očistili dugove, vratili dugove, dva puta bili prvaci, igrali Final Eight Jadranske lige, tri puta, dakle, zaista mjerljiv rezultat, proizveli nekoliko fantastičnih mladih igrača, očistio račun, ostavio sve i otišao. I ostavio svoji 210.000 nenaplaćenih menadžerskih provizija klubu, a neko je obtuživao da sam uzmao nešto tuđe. To me smetalo i smeta me. I naravno da mi je bolno gledat kako kaka Bosna danas ovaj, napušta prvu ligu. To je sigurno. Moram reći, nemam, ne, ne, personalno nemam puno snage da se vraćam na mjesto u kojem su mi pokušali evo, sve najgore podmetnut, ali bih bio spreman pomoć nekoma koji ima zdravog tkiva, ljudi koji moraju biti na čelu te sportske organizacije i povuć onako kako smo mi to uradili 2003. godine. Apsolutno sam spreman da doprinosi personalno i kao predsjedavajući Skupštine kantona. E, rijetko iznosi emocijne u ovakvim razgovorima, ali je bruka za Sarajevo, za Bosnu i Hercegovinu da evropskog prvaka, ne može izvući iz tih nekih dugova. Izvlačili su se ovaj, mnogo manje bitni, mnogo manje značajni. E, nevjerovatno je da e, je Bosna dozvolila da propadne Bosna. Ja se potpuno slažem s tim, a, a, a nekad volio bih da se aktualizira ta tema pa i na nekoj tematskoj sjednici, da se vidi i, o, i moja i svaka odgovornost pojedinca tamo i sistema, dok sam bio premijer vlade i dok sam bio, s druge strane, znate kako to izgleda, kad se ono Bosna gasila, kad je ovaj Vučurović imao neku presudu u kojoj su oni morali hitno platiti, Ovaj, neki iznos kako klub ne bi FIBA ugasila taj dan, ja sam posegnuo za sredstvima rezerve, isplatio 50.000 maraka, potpuno zakonto, jer sam na to imao pravo kao premijer i zato sam imao i krivičnu prijavu. Dakle, s te strane, čak se nisam ni zbog toga alibio, spreman sam da se izmjeri doprinos kantona Sarajevo u godinama u kojima sam bio i premijer i sad predsjedavajući Skupštine kanton nije taj koji je zanemario potrebe, godišnje je između 150- i 200.000 izvajao u proteklim godinama za KK Bosnu, svi drugi nisu Tako da jeste kolekt, ne, ne umanjujem ni našu naravno odgovornost, ovaj, ali mora ovo društvo prepoznati sport kao granu privrede. Sport ima problem jer mu nije riješen sistem funkcionisanja. Ljudi su udruženja građana koji imaju namete, koji ima realni sektor. To nema nigdje. Mi svjesno gušimo sport i odmažemo sportskim entuzijastima i radnicima. Na kraju smo razgovora u biografiji sam pronašao da govorite rumunjski. Govorim rumunjski. Možete li pozdraviti gledatelje na rumunskom? <ñas> na <ozgrupanie> nam vrbi de muldar, potem še vrbim limbaroman. limba da, Tako sam nekoliko puta... Rekao sam da nisam dugo govorio, ali mogu govoriti rumunski jezik. E, ja sam probao nešto improvizirati, ali sam odustao od te improvizacije malo je komplicirano. Lagan je jezik zato što je skoro gramatički identičan talijanskom, tako da su ovi zavšetski, gići i ovi ostali su isto se čitaju, isto se pišu. Problem je jer ja govorim italijanski, tako da kad sam došao u Rumuniju da igram o, a, i kad dugo ne govorim, ta dva miješaju mi se jezici. Ja kad provedem 3-4 dana, onda mi se potpuno razumijem apsolutno sve i govorim dosta dobro. Samo mi treba par dana da, da profunkcionišem. Na nekim sastancima sam tako razgovarao s ljudima iz rumunske ambasade ili nekim iz vojnog nekog segmenta koji dolaze iz Rumunije gdje sam prvo jednu prelijepu košarkašku sezonu. Hvala vam što ste bili gosti intervjuje. Hvala vam. Poštovani gledatelji i slušatelji Bosansko-Hercegovačke radio televizije, gost intervjua jedan bio je predsjedavajući Skupštine kantona Sarajevo i predsjednik stranke Narodi Pravda Elmedin Konaković.